Za nas su ovo jako teške utakmice. Došli smo pripremljeni koliko god smo mogli. Kvalitet je na malo višem nivou. Kao i dve prethodne utakmice, i ova je bila jako teška. Ali eto, dali smo svoj maksimum. Organizacija je odlična. Stvarno su nas ugostili super. I ne znam, eto, šta vam kažem, stvarno je odlično. U utakmici protiv Galatasaraja Radulović i Eraković postigli su dva. Vasović, Eraković, Marković, Gomez da Silva i Vasić po jedan, dok je najefikasniji bio Vučinić sa 6 golova. Mi jesmo matematički obezbedili plasman u sljedeću rundu takmičenja, mada ulazak u meč nije bio baš najbolji. Imali smo neke kikseve i padove, ali se to na kraju sve dovelo, doveli smo to do minimuma sve i izborili smo plasman, ono zasluženo, nadam se. Za vaterpolo klub Šabac u trećem kolu igrali su Eraković, Marković, Repanović, Radulović, Vasić, Rogač, Gomez da Silva, Vasović, Vučinić, Ilić, Marić, a na golu su bili Filipović i Vukadinović. Za početak utakmica je tekla super, na kraju smo se tek odvojili sa većim rezultatom i sve je teklo normalno. Zadovoljno sa svojim branjem, na početku malo me trema uhvatila, ali dešava se. Prvu rundu ka Ligi šampiona su prošli, a ostalo je još dva velika koraka da bi se vaterpolisti Šapca i Crvene zvezde plasirali u elitno kontinentalno takmičenje.